Prema informacijama kojima raspolažemo, gospodine Ćiriću, radnici bivših društvenih preduzeća ne odustaju od svojih aktivnosti da naplate svoje potraživanja na osnovu izvršnih sudskih rješenja. Prema aktivnostima koje ste imali posljednjih dana, šta ste zapravo uradili i koje ste korake preduzeli? Samo da podsjetim zarad vaših slušalca da je Vlada Republike Srbije još 2012. donela uredbu o evidentiranju neizmirenih, a dospelih rešenja od strane sudova prema društvenim preduzećima. Mi smo formirali sredinom prošle godine radnu grupu i pokušavamo da, koristeći i odredbe uredbe, na neki način primoramo vladu, pre svega Ministarstvo financija, koje će predložiti Vladi Republike Srbije način izmirivanja dospelih, a neizmirenih obaveza. Kao što ste i u ranijim vašim emisijama najavljivali, mi smo dobili odgovor od Ministarstva privrede da je radna grupa izvršila analizu dospelih, a neizmirenih obaveza, da su evidentirane obaveze po zaposlenom i preduzećima i da je ta analiza dostavljena Ministarstvu financije, koje treba da predloži način izmirivanja obaveze. Shodno tome, mi smo se dva puta obraćali Ministarstvu financija, 23. februara i 6. jula ove godine. Kako se nadležno ministarstvo nije oglasilo do kraja jula ove godine, mi smo pre neki dan, tačnije 3. augusta, uputili zahtev i premijerki Ani Brnabić. Od premijerke tražimo da nam se dostavi informacija dokle se stiglo sa realizacijom ove uredbe i da li će vlada doneti odluku o načinu izmirivanja neizmirenih obaveza zaposlenih u bivšim društvenim preduzećima. Vi ste, pretpostavljam, upoznali premijerku sa vašim aktivnostima i konkretno vašim zahtevima na osnovu uredbe iz 2012. godine. Upravo tako, s obzirom da je to još 2012. Procenili smo da premijerka možda nije upoznata sa svim detaljima iz ove uredbe i o svim aktivnostima koje smo mi preduzimali u cilju realizacije ove uredbe. I ja se lično nadam da će premijerka odgovoriti i u zavisnosti od odgovora mi ćemo početkom septembra ili krajem avgusta pozvati sve bivše zaposlene društvenih preduzeća i na tom sastanku ćemo dogovoriti dalje aktivnosti u zavisnosti od odgovora koje budemo dobili od premijerke Ane Brnabić. Ali, da li ste oročili do kada bi trebalo se premijerka vama obratiti? Mi smo u našem zahtevu oročili i dali rok do 20. augusta da treba da nam se dostavi informacije, jer mi smo 18. augusta prošle godine održali sastanak otprilike to godišnjica, a da nismo odmakli one aktivnosti koje smo vodili, mi smo na neki način delimično samo zadovoljni, jer je evidentirano koliko se duguje svakom zaposlenom u konkretnom preduzeću, ali ono što je bitno, kako će se to isplatiti, još uvijek nemamo odgovora. I samo da preciziramo, s obzirom da u nekim medijima se pogrešno prezentuju činjenice, ukupno u Srbiji koliko radnika bivših preduzeće, društveni preduzeće potražuje? Prema našim informacijama, na nivou Srbije je prijavljeno tačnije 82.428 radnika, svoja potraživanja je prijavilo i procenjuje se da ta potraživanja iznose negde oko 30 milijardi dinara. Na nivou Srbije? Na nivou Srbije. I samo na kraju, da se ne bavimo pretpostavkama, ali šta ukoliko ipak ne stigne odgovor iz Beograda? Ukoliko ne stigne odgovor iz Beograda ili stigne, ali koji ne pojašnjava realizaciju uredbe, odnosno način izmirivanja obaveza, mi ćemo radnicima predložiti, sigurno to je da bi iskoristili sva sredstva i sve pravne mogućnosti kako bi mogli da se obratimo i Evropskom sudu za ljudska prava, predložit ćemo podnošenje ustavne žalbe u kojoj ćemo citirati povredu prava na imovinu iz člana 58 Ustava Republike Srbije.